Sparse de Mastijn. Kom on. Ciao, ist nicht dein. Matičnom klubu izviđaču vrlo često igra i na vanjskim pozicijama, tako je bilo i sada. A sjajan šuter je Nemanja Bezbranica. Darija Mikulića, Bezbranica postiže svoj drugi gol. Ponovo Borac na plus, 9 metara, sada troši vrijeme Borčevi igrači. Naravno Bezbranica, Bezbranica ulazi u strašnu seriju. 4 gola Nemanje Bezbranice. Interesantno jučer u koju su igrali u prvom napadu. Obradović, Bezbranica, treći gol. Dosta prostora za Nemanju Bezbranicu, imali reakcije. Prostora ostavio Jankoviću, ali uspjela je odreagovati odbrana izviđača. Nikolić, treći gol. Protiv Konjuha. Borac i Konjuh su poravnati sa po 12 bodova, dakle to posljednje kolo će odlučivati. Uf, kakav gol je ovo bio. Peti je Zvić. Bezbranica. Obradović. Bezbranica. 8 golova. 8 golova i sada je tu bolno. Evo vidjet ćemo sada. Skok Bezbranice. Jednom pokuša Jankovića da to spusti. Stigao je Tomislav Bošnjak do lopte, ali suci kažu da je to bio prekršaja. Nemanja Bezbranica do 18. gola. Janković. Bezbranica, Nikolić. Biće 7 metara. Ereš je ovdje bio blizu da ukrade loptu, ali nije uspio. Bezbranica. Njegov 6. gol i evo borca. Valna, koju potarapljuju podnijete ruke arbitra. Pasivna ataka, nada spišiti s broskom, djeluje to nemanje Bezbranica. Bezbranica. Хороший бросок 19-го номера Бораца. Ему Никуленкова, он не ахти какой защитник, но его роль важна при переходе из обороны в атаку, при организации нападения, в том числе и быстрого, поэтому его, в общем-то, оставляют на площадке. То я скажу, что как бы игра ни завершилась, какой бы ни был ее исход, все равно те, кто переживает за брещан, кто болеет за них, желают и словацкого Татрона. Соперника БГК по квалификации Лиги Чемпионов. Там в Скопье, как, прямо как сегодня, до 40-й минуты было равенство. Пятый в матче гол Денис Рутенко. Кстати, забрасывал он уже не Абаджичу, а сменившего того в воротах Мирзе Хаселичу. Это второй вратарь Бороца. Вратарь опытный, он и в прошлом году за эту команду играл. Играл хорошо, заметно.
Nikolica. Dobro je sada Nikolic tamo prihvatio loptu, više trenjeraca. Ješić, Bezbradica. I sada... Obradović, Bezbradica, prilika, to je gol! Nemanja Bezbradica, njena je samo gol za ostatka. Krivunđa sa loptom, Tešić sada, Bezbradica, da vidimo, ko će šutirati? Nikolić i gol! Bezbradica. Bezbradica i gol. Stanković, Bezbradica, da vidimo šta mogu sada Banja Lučani. Bezbradica i gol. 2, Krivunđa, Radović, pa Bezbradica. Bezbradica i gol. Borika pružili su dostojan otpor favorizovanom timu Vardara. Ipak na kraju su morali da čestite. Ovog puta napravio ga je Tarik Dedajiće, Ređenoviće. Ženović morat će domaću kupiti udarac, peti im pasivan napad i silovite i presudno to osranjuće. Samo tri pogotka i to je jedan od razloga što Borac MTL ovdje gubi. Zatim Konjuka, 14 golova, Bezbradica i konačno. 21-17 za Sarajevski tim. Obradović, Bezbradica, Bezbradica i pogotka. Ljubitelja rukometa, ne njih, može nešto više od 500. Janković kombinuje sa Obradovićem. Ajmo, novi pogledak. Da, da! 20. Pa sada Obradović, Janković, pa vjerovatno Bezbradica, upravo tako. Obradović, Bezbradica, Bezbradica i gol!